Čelnici regionalnog takmičenja saopštili su da je radničkom ponuđena specijalna pozivnica, jer košarkaški klub Vojvodina Srbija Gas nije ispunila uslove za dobijanje iste. Novosađanima je dat rok do 5. jula da plate 150.000 evra, ali su oni do tada platili samo 30.000, zbog čega je odlučeno da su ostali bez mesta u ovom presežnom takmičenju. Novosađani neće olako prepustiti slučaj ovakvu odluku ABA lige. Svoja prava potražiće i na sudu. Po više osnova Vojvodina Srbija Gas ima razloga da se sudski putem zaštiti svoje interese i da nastalu štetu zbog neigranja Jadranske lige ostvari preko suda, to jest naknadom štete koju ćemo uperiti protiv ABA Sidro, kako se zove DO Jadranske lige. Još 20. juna na sednici u Ljubljani doneta je jednoglasna odluka da Vojvodina Srbija Gas i Široki imaju rok do 5. jula da izmire finansijske obaveze za učešće u ovom takmičenju. Na toj skupštini akcionari nisu uopšte ultimativan rok stavili u kome zahtevaju da se do 5. jula plati 150.000 evra. Već su obavezali direktora lige da stupi u komunikaciju sa novim učesnicima da do 5. obezbede ili garancije ili plaćanje navedene sume, što smo mi u više navrata i mailom i usmeno pokušavali s gospodinom Listom da stupimo u kontakt. Ova odluka Sidra je pomalo i začuđujuća jer se zna da pored Vojvodine Srbija Gas, ni Široki Brijeg, a već drugu sezonu ni Zadar nisu na vreme ispunili finansijske obaveze, ali se nalaze na listi učesnika u regionalnoj ligi. Ja ne mogu da stvorim poslovni interes ABA ligi da što pre naplati sam novac koji može naplati kroz kotizacije i sve ostalo, ali isto tako mislim da je potrebno da ima identičan odnos prema svim učesnicima Jadranske lige, kako prema Vojvodini, tako prema Zadru, kako prema Vojvodini, tako prema Širokom ili drugim učesnicima. Tako da, stvarno šta su njihovi motivi, sad su u sferi spekulacija, šta bih ja mogu da kažem na to. Znam da je zadnjih mjesec dana vođen hajka po medijima da li je bolje da igra Vojvodina ili bolje da igra neki drugi klub. Vojvodina Srbija Gas je prethodnu sezonu u Superligi Srbije završila na 4. mjestu, koje im je obezbedilo takmičenje u Jadranskoj ligi.